Bosna i Hercegovina već narednog mjeseca počinje izvoz konzumnih jaja za industrijsku preradu na tržištu Evropske unije. Rješenje o ispunjavanju uslova za izvoz dobila je firma iz Donjeg Žabara, a u narednih desetak dana zemlje Evropske unije daće eventualne primjedbe i sugestije na to rješenje. Što znači da će biti ispunjeni i taj konačni uslovi da bi prvi kamion ili kamioni iz Bosne i Hercegovine mogli krenuti, znači za manje možda i od 10 dana. Sada preostaje borba za izvoz jaja za domaćinstva, odnosno onih koja će se naći na policama trgovina u zemljama Evropske unije. Do sada je naša zemlja usaglasila nacionalni plan kontrole salmonele, što je jedan od uslova za ovakav izvoz. Čekaju se dalji koraci, a proizvođači potvrđuju da su spremni ispuniti uslove koje Evropska unija postavi pred njih, što je bio slučaj i sa izvozom piletine. Bosna i Hercegovina ima ozbiljne kapacitete u proizvodnji konzumnih jaja, ali i u proizvodnji jednodnevnih pilića. Ta dva procesa mi ćemo se truditi da nam ponovo ne razdvoje. Ja svakako smatram da bi ovo trebalo da bude nešto brži proces, jer smo mi već određene stvari samom odlukom za izvoz pilećeg mesa riješili. Vrlo je teško precizirati kada bi mogla biti donesena odluka Evropske unije o izvozu jaja za domaćinstva iz naše zemlje. Ono što u Koordinacionom odboru peradara Bosne i Hercegovine očekuju u narednoj godini je dolazak Evropske inspekcije i kontrola koje bi procijenile stanje u ovoj oblasti. Trenutne uslove postavljene za izvoz jaja u Evropsku uniju ispunjavaju dva velika proizvođača iz Bosne i Hercegovine. Zaključak sjednice Koordinacionog odbora peradara Bosne i Hercegovine koja je održana u Tuzli je da će tražiti sastanak sa nadležnim organima od kojih će zatražiti ubrzanje procesa za izvoz jaja. Pa Evropa ima primjedbu na naše praćenje, odnosno samo kontrolu koju mi treba da imamo i oni tu smatraju da Bosna i Hercegovina nije dovoljno učinila kako bi se adekvatno pratilo zdravlje. Na sjednici Koordinacionog odbora razgovaralo se također o rješavanju pitanja odlaganja otpada animalnog porijekla. Pa mi ne trebamo ići daleko, dovoljno da pogledamo recimo kako je to Slovenija riješila ili neke druge. Nama prije svega treba jasan i jedinstven stav da mi to hoćemo da riješimo. Kompanija Bingo, odnosno peradarska proizvodnja kao jedan segment poslovanja u svom okruženju riješila je pitanje odlaganja nus proizvoda animalnog porijekla i kao takva može biti primjer drugim firmama u Bosni i Hercegovini. U ranijem periodu sve firme peradarskog sektora, pa i ova, rješavale su pitanje nus proizvoda na način da su to zakopavale u zemljištima, što je bio jedini mogući način. Međutim, uvođenjem tehnologije krenulo se u novi vid odlaganja takve vrste otpada. Kao jedno od rješenja kokošijeg fecesa ili nus proizvoda kategorije 2, mi smo riješili na način fermentacije. Znači, imamo biološka fermentacija, se odvija, imamo postrojenja i prvi testni ogled u Europi je kod nas na farmi na Ciljugama i u zadnjih 6 mjeseci, znači, kažem, usavršili smo taj dio tehnologije jer je testni ogled, da smo u konačnici dobili neki proizvod koji će biti namjenski za prehranu biljke. Od nadležnih državnih organa privrednici će zatražiti sistemsko rješenje za odlaganje otpada animalnog porijekla, jer oni to sami ne mogu riješiti, poručeno je na sjednici Koordinacionog odbora peradara Bosne i Hercegovine.